Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme. U nastavku gledamo vijesti dana za 26. septembar. Politički analitičari smatraju da pregovori o vladi treba vratiti na početak. Međunarodni eksperti kritikuju stanje u crnogorskom pravosuđu. Veće cijene goriva, novi udar na standard građana. Sjutra pretežno sunčano. Sve je na mandataru Milojku Spajiću, a čitava situacija u vezi formiranja vlade liči na vraćanje na početak pregovora, rekao je za televiziju Adria politički analitičar Predrag Zenović. On smatra da mandatar Spajić mora da se fokusira na socijalna pitanja, te da se Crna Gora nalazi u složenoj geopolitičkoj situaciji. Sve ovo mi liči na vraćanje na prvobitne pozicije mandatara Spajića. Predsjednik Jakov Milatović i mandatar Spajić ne samo da imaju razmimoilaženja u konceptu buduće vlade u smislu sastava, već i političke snage unutar pokreta Evropa sad, napominje Zenović. U tom smislu siguran sam da negdje inputi koje je nakon odlaska u Sjedinjene Države imao gospodin Milatović sigurno idu ka tome da on negdje bude katalizator ovoga procesa, da doprinese da se što prije ova stvar razriješi, budući da mislim da bilo koja varijanta koja bi uključivala novu podjelu karata ili nove izbore da ne bi odgovarala nikome ko je akter u ovim pregovaračkim procesima za sastavljanje nove vlade. Tako da mislim da se ka tome neće ići. S druge strane, opet te pozicije jednog i drugog su na neki način iste onome što smo čuli prije dvije sedmice kada je sve došlo do nekog problema ili do neke slijepe ulice. Tako da vjerujem da će sada mnogo više odgovornosti biti na gospodinu Spajiću, da nađe modalitete da izađe iz ove situacije u kojoj se našao, budući da i jeste njegova odgovornost od onog trenutka kada je dobio mandat. Protekli izbori su bili u znaku socijalnog položaja građana Crne Gore. Zato je tu velika odgovornost na mandataru Spajiću, ističe Zenović. On smatra da ukoliko je činjenica da imamo vladu u tehničkom mandatu i da samim tim njen mandat prolongira, a da nemamo vladu, koja bi bila u punom kapacitetu i s punom odgovornošću, te krenula u te reformske procese među kojima su i ovi socijalne prirode, govori da neki akteri pokazuju ili ne pokazuju dovoljan stepen odgovornosti za cijeli ovaj proces. Mandatar koji je negdje i slika simbol te nove paradigme političke koja se fokusira na socijalna pitanja, koja vidi rješenje u ekonomsko-socijalnim reformama i koja sa tom platformom dolazi kao prvim ciljem, mislim da je najveća odgovornost na njemu da sada taj za tu agendu, odnosno za taj plan i program buduće vlade nađe subjekte da ih ubijedi da je prosto ovo trenutak kada je potrebno prekinuti ovu agoniju i politička i svaka druga prepucavanja i prosto krenuti u proces formiranja vlade kako bi ona što prije krenula sa reformama. U vezi miješanja stranih ambasada kada je izborna volja u pitanju, Zenović ističe da je to složeno pitanje, posebno suverenosti u današnjim vremenima, ali u praktičnom smislu određeni akteri sa strane često pređu mjeru koju bi nazvali mjerom dobrog ukusa. Mi se nalazimo u jednoj vrlo geopolitičkom smislu, jednoj složenoj situaciji u kojoj između Zapada i Rusije se stvara jedan ogroman jaz u kojem je pitanje koliko bilo kakav vid rezerve može da ima mjesto i legitimnost. Isto u tom nekakvom kontekstu su i poruke koje se mogu čuti od onoga što zovemo zapadni partneri. U tom pogledu mi je jasno zašto i kako te poruke dolaze, ali uvijek je na političkoj zajednici i ključnim akterima, što se zove politička elita, da pokažu odgovornost i zrelost, da samostalno odlučuju o budućnosti političke zajednice, zaključio je Zenović.
Specijalna izvršiteljka Ujedinjenih nacija o nezavisnosti sudija i advokata Margaret Stutterweit smatra da političari u Crnoj Gori pokazuju namjeru da preuzmu zasluge tužilaštva u slučaju tunel. Ona je nakon analize stanja u pravosuđu u našoj zemlji kazala da je šokirana arhivama i načinom na koji se čuvaju dokazi. Djelotvorno sprovođenje načela nezavisnosti i podjele vlasti pretpostavlja da su sudstvo i tužilaštvu obezbiđeni adekvatni resursi. Međutim, gotovo sve sudije i tužioci sa kojima sam razgovarala su bili jasni u stavu da su uslovi u kojima rade očigledno nedostatni. Zgrade su stare, radni prostori mali i u lošem stanju. Nema dovoljno kancelarijskog prostora, što znači da je tužiocima veoma teško da obavljaju saslušanje bez prisustva njihovih kolega. Tokom moje posjede sudovima bila sam šokirana kada sam vidjela i čula o neadekvatnim prostorijama za skladištenje arhive i dokaznog materijala, uključujući naoružanje i narkotika. Pored toga, postavlja se i pitanje privatnosti i povjerljivosti kada se ne obezbijede uslovi da se arhiva čuva na adekvatan način van domašaja javnosti. Pozdravljam planove vlade za izgradnju Palate pravde i nadam se da će ti planovi biti realizovani. Ne smanjuje se napetost na Kosmetu nakon sukoba Srba i pripadnika kosovske policije u Banjskoj. Selo i dalje blokirano. Vlada Srbije proglasila je na vanrednoj sjednici 27. septembar za dan žalosti povodom tragičnih događaja na Kosovu i Metohiji. Kosovska policija dalje ne dozvoljava ulazak u Banjsku, gdje je u nedelju u sukobu poginuo 4 Srba i 1 pripadnik kosovske policije. Prilazi Jarinje i Brnjak i dalje su zatvorni za prolaz iz centralne Srbije, a može se samo izaći sa Kosova. Vlada Srbije proglasila je na vanrednoj sjednici 27. septembar za dan žalosti povodom tragičnih događaja na Kosovu i Metohiji. Srpska lista saopštila je da su danas, sjutra i prekosjutra, dani žalosti u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio da je u razgovoru sa predstavnicima Kvinte, zatražio da KFOR preuzme odgovornost o svim bezbjednostnim pitanjima na sjeveru Kosova i Metohije umjesto kosovske policije. Također, postavio sam pitanje i zašto je Eulex bio odbijen od strane kosovske policije da prisustuje samoj operaciji koja je sprovođena na teritoriji sjevera Kosova, kazuje Vučić. Predsjednik Komisije za nestale lica vlade Srbije Veljko Odalović rekao je da vlast u Prištini snosi svu odgovornost za krizu na Kosovu i Metohiji. Kurti neće dijalog. On je to vrlo jasno rekao. One će zajednice srpskih opština, one će briselski sporazum, one će ništa od obaveza, čak za njega ne postoji ni vašingtonski sporazum, to nije on potpisao, potpisao Hoti, za njega ne postoji ni dogovor koji je bio u Ohridu oko nestalih lica, deklaracija koja je usaglašena po kojoj bi trebali da krenemo da radimo, i to njega ne interesuje, to nije tema za njega i tako dalje. E to je ono gde sada mi imamo ili zaustavljanje spirale koja možda bude opasna, nasilja i terora koji će se nastaviti. S druge strane, ministar odbrane Miloš Vučević kazao je da Srbija ne može biti gluva i slijepa na progon i ubistvo Srba na Kosmetu, dodajući da nasilje Prištine mora da se zaustavi. Info Plus nastavljam ostalim vijestima sa političke scene. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović rekao je da je visokim američkim zvaničnicima u Njujorku kazao da očekuje da će konstituenti buduće vlade Crne Gore djelovati u smjeru reformskih i euroatlantskih prioriteta. Zabrinjavajuće je što se dijalog oko formiranja vlade ne vodi na programskim osnovama, što smatram važnijim od toga koje partije će sačinjavati vladu, rekao je Milatović. On je kazao da je za njega principijelno neshvatljivo da bilo koji politički subjekt koji je dobio povjerenje određenog broja građana, pa ni koalicija za budućnost Crne Gore, može unaprijed biti isključen iz učešća u vlasti. Predsjednik Demosa Miodrag Lekić ocijenio je da izjave specijalnog izaslanika Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan Gabriela Escobara kod jednog dijela građana Crne Gore izazivaju antiameričko raspoloženje. Nekad mi te izjave zaliče na izjave komesara Kominterne, a ne od nekog ko dolazi iz Sjedinjenih Američkih Država, jednog Jeffersona, jednih Sjedinjenih Američkih Država koja poštuje Ustav. Ne podcjenjujemo građane Crne Gore i njihovu svijest, kazao je Lekić. Lider pokreta Preokret Srđan Perić smatra da se udaljavamo od onoga što su predizborna obećanja i da su političari zaboravili na građane, koji su im, kako je naveo, dali podršku vladi koja će popraviti životni standard. Komentarišući činjenicu da vlada još nije formirana, on je kazao da građani čekaju da oni koji su pobijedili na izborima sjednu i ispune obećanja.
Pitanje je kako smo došli do toga da od priče koja je bila ključna, a to je životni standard svih i vladavina prava, da je glavna tema koje ove ili one nacionalne profilacije, naveo je Perić. Socijaldemokrate smatraju da se popis stanovništva zakazan za period od 1. do 15. novembra treba odložiti. Partija Damira Šehovića smatra da se predstavnici opozicije, po uzoru na prethodna dva popisa, moraju uključiti u proces kako bi on bio validan i kako ne bi došlo do bojkota, odnosno prekida popisa i brojnih nepravilnosti na osnovu kojih bi rezultati popisa mogli biti osporavani. Cijene goriva bit će u porastu do kraja godine sa blažim ili jačim intenzitetom, ocijenio je viši finansijski analitičar pri Udruženju naftnih kompanija Draško Striković za televiziju Adria. On napominje da će intenzitet rasta cijena goriva zavisiti od odluka zemalja proizvođača sirove nafte. Što se tiče crnogorskog tržišta naftnih derivata, postoji uredba kojom se određuju cijene u Crnoj Gori. Ona se bazira na berzanskim kotacijama gotovih derivata, odnosno dizela i sirove nafte, a s druge strane uključuje odnos kursa dolara i eura, od čega zavisi finalna cijena u Crnoj Gori, rekao je Striković. Što se tiče tih parametara koji su na svjetskom nivou, odnosno berzanskih kotacija naftnih derivata, oni primarno zavise od najvećih svjetskih proizvođača i potrošača. S jedne strane imamo zemlje članice OPEC-a koji su najveći svjetski potrošači i koji u ovom trenutku, odnosno u ovih posljednjih par mjeseci, igraju glavnu ulogu, a upravo i oni prave i stvaraju taj pritisak na cijene, odnosno na rast cijena. Na taj način što su donijeli odluku da od početka nove godine, odnosno 2024. godine, primjene restriktivnije količine, proizvodne količine. Šta to znači? Znači da će od nove godine imati manje dostupnih količina na tržištu u odnosu na neki trenutni obim proizvodnje. Samim tim stvara se pritisak na rast cijena. Kada su nova poskupljenja životnih namirnica u pitanju, Striković napominje da svaki proizvod koji se nalazi na rafovima i koji se nudi na tržištu ima određeni dio ili učešće transporta. Transport je sastavni dio manje više svake kalkulacije i svake cijene koštanja u trgovini, tako da povezivanje troška transporta sa finalnom cijenom proizvoda svakako da može da ima uticaj. Ne mora nužno da znači da je isključivo to razlog povećanja, ali na globalnom nivou troškovi energije su drastično skočili u zadnjih dvije godine, tako da su u značajnoj mjeri doprinijeli inflaciji. I upravo je to negdje i apel od strane i udruženja naftnih kompanija i s aspekta potrošača i s aspekta privrede, jeste da država razmotri mogućnosti i da ovaj trend rasta cijena na neki način obuzda, odnosno umiri u narednom periodu. Država, odnosno vlada, bi reagovala tako da uz odgovarajuće mehanizme i poluge koje su već na raspolaganju u akciznoj politici, smanji akcize, odnosno trebalo bi se pristupiti izračunu i predlagati umanjenje akciza, zaključio je Striković. Ekonomsko osnaživanje žena jedan je od ključnih alata za dostizanje rodne ravnopravnosti. To je poručeno povodom početka druge godine realizacije inicijative Top Women Business Montenegro. Ovaj multisadržajan projekat koji osnažuje žene rukovodioce i vlasnice preduzeća danas je zvanično promovisan i trajaće naredna tri mjeseca. Ispravan financijski izvještaj za prethodnu godinu, pozitivan kapital i u kontinuitetu ostvaren rezultat neki su od kriterijuma po kojima će se raditi analiza ženskih preduzeća. Kako je kazala izvršna direktorica Top Women Business inicijative Ljiljana Burzan-Nikolić, najbolja od njih će biti nagrađena. Radimo, kažem, analizu ženskih preduzeća. Kada kažem ženskih preduzeća, mislim na preduzeće kojima upravljaju žene i mislim na preduzeća koja su u vlasništvu žena. Radit ćemo i regionalnu strukturu i strukturu po gradovima i sve ćemo to objaviti u biznis časopisu. Biznis časopis također nosi naziv Top Women Business Montenegro. Ove godine će biti drugi broj. Pored analiza koje radimo, vezano za strukturu ženskih preduzeća, veoma važna stavka našeg projekta jeste u stvari i analiza poslovanja ženskih preduzeća po istoj definiciji.
Irena Radović, izvršna direktorica Investiciono-razvojnog fonda Crne Gore, kazala je da je glavni cilj ove institucije ekonomski razvoj, te snažna, stabilna i prosperitetna ekonomija u našoj zemlji. Osnaživanje ženskog potencijala je, kako kaže, jedan od glavnih motiva za podršku ovoj inicijativi. Ono što je relevantno i ono što možemo vidjeti iz rezultata koje nam saopštava kroz projekat Top Women Business Montenegro BI Communication jeste da su upravo ta preduzeća na čijem se čelu nalaze žene ili gdje su žene uključene u proces odlučivanja, ona koja u dobroj mjeri prednjače svojim poslovnim rezultatima i to je posebno vidljivo u tom nekom segmentu mikromalih i srednjih preduzeća gdje su žene zastupljenije, da nam je potrebna ne samo sinergije između nas, znači između privatnog i javnog sektora, već nam je potrebna vrlo snažna institucionalna podrška i ono što očekujem u narednom periodu jeste podrška od svih aktera koji su na proteklim izborima zavrijedili svoje mjesto u Crnogorskom parlamentu. Ekonomsko osnaživanje žena ključni je faktor u kreiranju inkluzivnog poslovnog ambijenta te ključni alat za dostizanje rodne ravnopravnosti. Od pomaka i rezultata koje Crna Gora ostvari na ovom polju zavisit će i brzina približavanja naše zemlje Evropskoj uniji. Direktorica Direktorata za međunarodnu trgovinsku i ekonomsku saradnju u Ministarstvu ekonomskog razvoja i turizma Jovana Krunić kazala je da je nivo robne razmjene između Kine i Crne Gore u prvoj polovini tekuće godine iznosio 207 miliona eura. Narodna Republika Kina predstavlja najznačajnijeg spoljnotrgovinskog partnera Crne Gore iz grupe zemalja azijskog kontinenta i da je posljednjih godinu dana nivo robne razmjene između naše dvije države u konstantnom porastu. U periodu od 2019. godine do 2022. zabilježen je pozitivan trend rasta od oko 43%, to jest nivo robne razmjene je porastao sa 239 miliona, koliko je iznosila robna razmjena u 2019. godini, na 343 miliona, koliko je zabilježeno u 2022. godini, kada je Kina bila najveći spoljnotrgovinski partner Crne Gore u uvozu. A ostale vijesti koje su obilježile današnji dan pogledajte u narednom prilogu. Ministarstvo zdravlja uputilo je izraze saučešća povodom smrti bebe u Nikšiću. Naveli su da očekuju hitnu reakciju nadležnih te najstrože kazne za eventualne propuste. Dodaju da uvjeravaju cjelokupnu javnost da će Ministarstvo zdravlja nakon sprovedenog postupka i utvrđivanja uzroka smrti od strane nadležnih organa, a u skladu sa dobijenim rezultatima, ukoliko se dokažu propusti u radu, najoštrije sankcionisati odgovorna lica. Područna filijala MUP-a Golubovci počet će sa izdavanjem registarskih tablica za motorna i priključna vozila sa registarskim oznakama opštine Zeta, ZT, saopšteno je iz te opštine. Oni navode i da će svi zahtjevi predati od 20. septembra dobiti nove tablice sa oznakama ZT. Napominjemo da godišnju naknadu za korišćenje opštinskih puteva koja se plaća uz registraciju vozila, građani će od sada plaćati opštini Zeta, dodaje se u saopštenju. Prvi konkurs za upis na specijalističke i master studije Univerziteta Crne Gore bit će raspisan sutra. Konkursi će biti objavljeni na zvaničnoj internet stranici Univerziteta Crne Gore kao i u dnevnim novinama. Prijava na konkurs na oba nivoa studija se podnosi 28. septembra studentskoj službi organizacione jedinice u okviru radnog vremena te službe. Maturant Srednje elektroekonomske škole u Bijelom polju danas je u dvorištu škole potezao pištolj na učenike, za koji se kasnije ispostavilo da je startni poznatiji kao svadbarski pištolj. Maturant je učenicima prijetio tim pištoljem, a automobilom pobjegao sa lica mjesta kada je u dvorište došao pomoćnik direktora. Slučaj je prijavljen policiji i od osumnjičenog i učenika kao svjedoka se uzimaju izjave. Crna Gora je peta u Evropi po globalnom indeksu organizovanog kriminala za 2023. godinu, dok je od 193 države u svijetu Crna Gora na 54. mjestu. To su podaci globalne inicijative za borbu protiv transnacionalnog organizovanog kriminala.
Grupe formirane u mafijaškom stilu su dominantna vrsta kriminalnih mreža u Crnoj Gori. Kavački i škaljarski klanovi su najistaknutiji akteri i prvenstveno se bave pranjem novca i trgovinom kokainom iz Latinske Amerike. Dva klana su sprovela značajne akte nasilja koje se preliva preko granica u Srbiju i Evropu, navodi se u izvještaju. Ne prestaju žestoke borbe u Ukrajini. Hillary Clinton kritikovala Vladimira Putina. Velike poplave zadesile Meksiko. O događajima na međunarodnoj sceni detaljnije pogledajte u prilogu koji slijedi. Rat u Ukrajini ušao je u 579. dan. Načelnik Odeske oblasti Oleg Kiper saopštio je da je u ruskom napadu na ukrajinsku luku Izmail oštećena infrastruktura, kao i da su povrijeđene dvije osobe. Dodao je da su u napadu oštećeni zgrada luke, skladišta, kao i više od 30 vozila, kao i da je napad trajao duže od 2 sata. Ukrajinska vojska tvrdi da je protivvazdušna odbrana oborila 26 od 38 dronova iranske proizvodnje, za koje navode da ih je lansirala Rusija. Načelnik Kurske oblasti u Rusiji Roman Starovojt tvrdi da je u napadu ukrajinskog drona oštećena trafostanica u toj oblasti, a bez struje je ostalo 7 naselja. Sirene za opasnost oglasile su se i u Krivom rogu, gdje je vojna administracija objavila da je u tom gradu rano jutros odjeknula eksplozija u kojoj je pogođeno lokalno preduzeće, ali povrijeđenih nije bilo. Činjenica da je u kanadski parlament pozvan Ukrajinac koji se borio u nacističkoj jedinici u Drugom svjetskom ratu je velika sramota za Kanadu, saopštio je premijer Justin Trudeau. Ovo je velika sramota za parlament Kanade i samim tim za sve Kanađane, dodao je Trudeau i dodao da je izuzetno uznemirujuće to što se dogodilo. Najmanje 7 osoba je poginulo, a 9 se vodi kao nestalo poslije bujičnog izlivanja rijeke u zapadnoj meksičkoj državi Jalisco, javile su lokalne vlasti. Jake kiše su zahvatile tu oblast između 5 i 7 sati ujutru, rekao je Juan Ignacio Arroyo Verastegui, direktor lokalne civilne zaštite. Rijeka El Cangrejo izlila se iz korita i poplavila kuće u opštini Autlan, gdje živi oko 60.000 ljudi. Neka tijela žrtava nađena su više od 6 km od mjesta gdje su nestala. Trenutno oko 100 spasilaca traga za nestalima. Bivša kandidatkinja za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Hillary Clinton rekla je bivšoj sekretarki za štampu Bijele kuće Jen Psaki da ruski predsjednik Vladimir Putin mrzi Sjedinjene Američke Države. Ona je dalje tvrdila da će se Moskva miješati u američke izbore. Rusi su se pokazali kao prilično vješti u miješanju. Iako Putin bude imao šansu, uradit će to ponovo, insistirala je Clintonova tokom intervjua. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a sva najnovija dešavanja pratite i na našem portalu adria.tv. Lijepo i ugodno večer želim. Do gledanja.